nevjerovatno niske cijene štampe uz Ink Benefit Plus modele sa punjenjem do 6000 strana i 2 godine garancije. Visco, štampajte opušteno. OFK Titograd iz Podgorice i fudbalski klub Zeta iz Golubovaca. Rezerve su Ivanović, Rajčević, Gašević, Dinoša, Petrović. Sa brojem 6, Rajčević. Marko, malo stani više! Pa bote, znaš da ide duga!